Dragi ljubitelji rock'n'rolla, u tijeku su upisi u pop rock škole Sisak, Petrinja, Kutina i Ivanišgrad. Ovom prigodom vas pozivamo da se upišete i naučite tajne muziciranja, bas gitare, solo gitare, bubnjeva, klavijatura, saksofona i rock pjevanja. Predaju vam najbolji od najboljih. Najveći rock glazbenici Hrvatske su ovdje da vas nauče, da sutra i vi postanete kao i vaši učitelji. Upisi su u tijeku, informacije na telefon 095 903 0950. Broj polaznika je ograničen. Ja sam jedan od učenika.